سابقوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها كعرض السماء والأرض أعدت للذين آمنوا بالله ورسله ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وخاتم النبيين وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. Poštovani cijenjeni gledaoci, još uvijek govorimo o putevima i razlozima koji vode do dženneta. Iz emisije u emisiju govorimo o ovim putevima, neophodnim putevima i razlozima da bismo ušli u džennet, kako bismo inša Allahu ta'ala sutra i bili upoznati da smo od onih koji će zajedno u skupinama ući u džennet. Kada se kaže وَسِيقَ الَّذِينَ اتَّقَوْ رَبَّهُمْ إِلَى الْجَنَّةِ زُمَرًا, i oni koji se budu gospodara svoga bojali, sutra na sudnjem danu bit će u džennet povedeni u povorkama. U džennet u kojem postoji ono što oko nije vidjelo, uho za nešto slično čulo nije, niti je razum ikada o tome mogao pomisliti. Jedan od najbitnijih i najznačajnijih puteva koji vode do dženneta jeste i sadaka. Jeste udjeljivanje milostinje, udjeljivanje na Allahom subhanahu wa ta'ala putu. Čovjek treba biti milostiv, izdvojiti nešto iz svoga imetka radi Allaha subhanahu wa ta'ala i očekivati nagradu za to samo od Allaha subhanahu wa ta'ala. Onaj koji bude udjeljivao iz svoga imetka i očekivao nagradu od Allaha subhanahu wa ta'ala, samo od njega subhanahu wa ta'ala, ni od koga drugog, onaj koji bude udjeljivao svojom desnom rukom tako da čak i njegova ljevica ne bude znala za ono što je udjelila njegova desnica, takav će sutra na sudnjem danu biti u hladu arša milostivog Allaha subhanahu wa ta'ala, kada ne bude nikakvog drugog hlada pored tog hlada arša subhanahu wa ta'ala. Allah dželle dželaluhu govori o blagodati sadake, milostinje i blagodati onih koji udjeljuju tu sadaku, pa kaže مَثَلُ الَّذِينَ يُنْفِقُونَ أَمْوَالَهُمْ فِي سَبِيلِ اللَّهِ كَمَثَلِ حَبَّةٍ أَنْبَتَتْ سَبْعَ سَنَابِلَ فِي كُلِّ سُنْبُلَةٍ مِيَةُ حَبَّةٍ وَاللَّهُ يُضَائِفُ لِمَنْ يَشَاءُ وَاللَّهُ وَاسِعٌ عَلِيمٌ. Oni koji svoja imanja troše na Allahom subhanahu wa ta'ala putu, nalik su čovjeku koji posije jedno zrno, a zatim iz tog zrna iznikne 7 klasova, u sve jednom klasu po 100 zrna. Allah subhanahu wa ta'ala uvećava i daje više onome kome on hoće, jer Allah subhanahu wa ta'ala je neizmjerno dobar i sve zna. Dakle, dinar, marku koju udjeliš na Allahom subhanahu wa ta'ala putu, za nju ti se u tvojoj sahifi dobrih dijela, u tvojoj knjizi dobrih dijela upiše kao da si udjelio 700 dinara ili 700 maraka. Allah subhanahu wa ta'ala možda ti iz svoje milosti, dobrote, plemenitosti, blagodati da još mnogo više. Sadaka je propisana iz dva razloga. Prije svega radi pomaganja siromašnih, potrebnih, i radi širenja i pomaganja vjere Islama. Pored spomenute blagodati sadake i blagodati koristi po onoga koji udjeljuje milostinju na Allahom subhanahu wa ta'ala putu, postoje još mnoge druge koristi i blagodati. Tako, sadaka je jedno od najboljih i najdražih dijela Allahu subhanahu wa ta'ala. Ibn Umar, plemeniti ashab Ibn Umar radijallahu ta'ala anhuma, prenosi da je Allahu poslanik alejhi salatu vesselam rekao, najdraže dijelo Allahu subhanahu wa ta'ala jeste radost koju uneseš u srce vjernika, jeste da otkloniš od njega njegovu nevolju, da mu vratiš njegov dug, da dakle vratiš dug kome on, dotičnom čovjeku, dužan, ima dug pa mu ti vratiš, i da odagnaš od njega glad, da ga nahraniš. Naprotiv, sadaka je jedno od najboljih dijela. Omer radijallahu ta'ala anhuma kaže, plemeniti ashab također, kaže da se dobra djela nadmeću jedno na drugima, pa im sadaka kaže, džaba vam je, ja sam najbolja od svih vas. Onaj koji udjeljuje sadaku na Allahom subhanahu wa ta'ala putu, sadaka njegova udjeljena biva razlogom odbijanja nevolje, nedaće, belaja, musibeta od njega. U hadisu Rafije ibn Khadija radijallahu ta'ala anhuma se spominje da je Allahu poslanik alejhi salatu vesselam rekao, uistinu sadaka zatvara zlu 70 vrata.
sadaka, udjeljena milostinja na Allahom subhanahu wa ta'ala putu zatvara vrata, 70 vrata svakom zlu. Također, sadaka je razlog odbijanja mogućih bolesti u tijelu onoga koji udjeljuje. Zbog toga je Allahov poslanik alejhi salatu vesselam i rekao: liječite svoje bolesne sadakom. Liječite svoje bolesne sadakom. Pa veliki islamski učenjak Ibnul Hajj kaže, to jest neka se vaša bolesna osoba otkupi kod svoga gospodara sadakom. A veliki islamski učenjak Al-Munavi alejhi rahmetullah kaže, oprobano je, praksa je pokazala da se sadakom mnogo bolje liječi nego drugim lijekovima. I to ne može poreći osim onaj na čijim očima je postavljena koprena. Na drugoj strani, ustezanje, škrtarenje, neudjeljivanje na Allahom subhanahu wa ta'ala putu mogu biti razlog iskušenja, problema, nevolja, musibeta i nedaća. Enes radijallahu ta'alan prenosi da je Allahov poslanik alihi salatu wasalam pripovijedao kako je Džibril došao Jakubu alihi salam pa ga upitao: znaš li zbog čega si oslijepio i zbog čega si se povio, oronuo, zašao u pozne godine? I znaš li zbog čega su Jusufova braća, tvoji sinovi, postupili sa Jusufom onako kako su postupili? Pa je rekao: jednog dana ste zaklali ovcu i došao vam je jedan siromah, siroče, dijete, jetim, siroče, toga dana je postilo, pa mu vi niste ništa udjelili od te ovce. Zbog toga si oslijepio, zbog toga si oronuo, povio se i zbog toga su tvoji sinovi tako postupili sa jednim od tvojih također sinova, Jusufom alihi salam. Allah subhanahu wa ta'ala učinio je sadaku također razlogom brisanja, poništavanja grijeha i loših dijela. O tome nam mnogo govori Allah subhanahu wa ta'ala knjiga i sunnet Allahovog poslanika alihi salatu wa salam. Tako Allah dželle dželaluhu kaže: innal hasanat yudhibna sayiat. Uistinu, dobra djela brišu loša djela. A kao što smo vidjeli iz riječi Omera radijallahu ta'ala an, sadaka je jedno od najboljih i najdražih djela Allahu subhanahu wa ta'ala. Također Allah subhanahu wa ta'ala je rekao: wasariu ila maghfirati min rabbikum wa jannatin arduha as-samawati wal ard u'iddat lil muttaqin. I žurite, nastojte da zadobijete oprost svoga gospodara i džennet koji je prostran koliko su prostrana nebesa i zemlja, pripremljen za bogobojazne. Ko su oni? Alladine yunfiquna fis sarai wad dara. Oni koji i kada su u izobilju i kada su u oskudici udjeljuju. Allahu poslanik alihi salatu wasalam je rekao: udjeljujte sadaku, pa makar i pola hurme, jer ponekad ta hurma ili polovina hurme, polovina datule može da utoli nekome glad, a sigurno će brisati vaše grijehe kao što voda briše i gasi vatru. Dobro nam je poznat hadis Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam u kojem se spominje da je Allah dželle dželaluhu oprostio čovjeku bludniku samo zbog toga što je napojio žednog psa. Pa šta mislite, šta je onda sa onim čovjekom koji hrani gladnog muslimana, koji ga poji i odjene? Zasigurno se može nadati Allahom subhanahu wa ta'ala oprostu. Sadaka koja se udjeli na Allahom subhanahu wa ta'ala putu nimalo neće umanjiti imetak, već i naprotiv, bit će razlog bereketa u preostalom imetku i razlog za dobijanja drugog boljeg imetka. Allah subhanahu wa ta'ala u svojoj plemenitoj knjizi kaže: وَمَا أَنْفَقْتُمْ مِنْ شَيْءٍ فَهُوَ يَخْلِفُ. Doista vi ništa nećete udjeliti, ništa nećete udjeliti, a da vam Allah subhanahu wa ta'ala neće to nadoknaditi, nadomjestiti. Također u hadithi kuciju Allah subhanahu wa ta'ala kaže: يَبْنَ آدَمْ أَنْفِقْ أُنْفِقْ عَلَيْكَ. O sine Ademu, o čovječe, dijeli pa ću ja tebi udjeliti. Udjeljuj pa ću ja tebi udjeliti. Allahov poslanik alejhi salatu vesselam kaže da nema ni jednog dana u kojem osvanu ljudi, a da se dva meleka ne spuste na zemlju. Pa jedan od njih kaže: gospodaru moj, nadomjesti imetak onome koji udjeljuje, a drugi kaže: gospodaru moj, propast podari onome koji se usteže od udjeljivanja, koji škrtari. Sadakom se čisti ljudska duša od pohlepe, škrtosti, lakomosti, a doista onaj ko se očisti od pohlepe i škrtosti, taj će i uspjeti, jer je Allah subhanahu wa ta'ala rekao: وَمَنْ يُوقَ شُحَّ نَفْسِهِ فَأُولَٰئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ. A doista oni koji se uščuvaju pohlepe i škrtosti, oni će uspjeti. Sadaka je dokaz
čovjekove vjere, jer Allahu poslanik alihi salatu wasalam kaže es sadaqatu burhanun, sadaka je jasan dokaz imana i čovjekovog lijepog mišljenja o Allahu subhanahu wa ta'ala. Sadaka postiče na druga dobra djela, jer Allah subhanahu wa ta'ala kaže len tenalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, nećete postići dobročinstvo sve dok ne budete udjeljivali ono što volite. To jest, nećete postići suštinu dobročinstva u kojem se mnogi vjernici natječu. Nećete biti upisani u skupinu dobročinitelja sve dok ne budete udjeljivali ono što najviše volite od svoga imetka. I sadaka je zasigurno put koji vodi do dženneta. Sadaka su jedna od 8 džennetskih vrata. I imam muhaddis al-Aini alaihi rahmetullah kaže da se radi o dobrovoljnoj sadaki, a ne o zekatu kojeg moraju udjeljivati svi koji imaju određeni nivo imetka. Ovdje, dakle, radi se o dobrovoljnoj sadaci, dakle, vrata, jedna od 8 vrata u džennetu jesu dobrovoljna sadaka. Zbog toga, čovječe, dobro znaj da se tvoj imetak nimalo neće umanjiti ako iz svoje plate, svoga imetka, izdvojiš pa sagradiš negdje vodu. Dovedeš vodu tamo gdje je potrebna, u neko dotično selo. Ili izgradiš put, učiniš ga prohodnim i ugodnim za one koji putuju njime. Tvoj imetak se nimalo neće umanjiti ako izdvojiš jedan dio iz svoje plate pa ga daš jetimima, siročadima, ili školuješ, stipendiraš nekog od jetima, ili doniraš štampu neke od islamskih knjiga koje će se dijeliti i putem kojih će se širiti Allaha subhanahu wa ta'ala vjera. Znajmo da nećemo postići dobročinstvo, nećemo moći činiti dobra djela sve dok ne budemo udjeljivali ono što najviše volimo od svoga imetka. Allaha subhanahu wa ta'ala molim da nas učini od onih koji će hoditi i ovim putem sve dok ne dođu do dženneta. Allah subhanahu wa ta'ala kadar je da to učini. Walhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا خاطب الحور الحسان وطالبا لوصالهن بجنة الحيوان، أسرع وحث السير جهدك، إنما مسراك هذا ساعة لزمان. هي جنة طابت وطاب نعيمها، فنعيمها باق وليس بثاني، وبناؤها اللبنات من ذهب وأخرى فضة نوعان مختلفان. سكانها أهل القيام مع الصيام وطيب الكلمات والإحسان، للعبد فيها خيمة من لؤلؤ قد جوفت، هي صنعة الرحمن. أنهارها في غير أخدود جرت، سبحان ممسكها عن الفيضان، من تحتهم تجري كما شاء مفجرة، وما للنهر من نقصان. ولقد أتى ذكر اللقاء بربنا الرحمن في سور من القرآن. أوما سمعت منادي الإيمان يخبر عن منادي جنة الحيوان. يا أهلها لكم لدى الرحمن وعد وهو منجزه لكم بضمان. قالوا أما بيضت أوجهنا كذا، أعمالنا ثقلت في الميزان. وكذاك قد أدخلتنا الجنات حين أجرتنا حقا من النيران. فيقول عندي موعد قد آن أن أعطيكموه برحمتي وحناني، فيرونه من بعد كشف حجابه جهرا رواد مسلم ببياني. وإذا رآه المؤمنون نسوا الذي هم فيه مما نالت العينان. والله ما في هذه الدنيا ألذ من اشتياق العبد للرحمن. وكذا
ثبات رؤية وجهه سبحانه هي أكمل اللذات للإنسان. لله سوق قد قامت والملائكة الكرام بكل ما إحسان فيها الذي والله لا عين رأت كلا ولا سمعته من أذنان كلا ولم يخطر على قلب امرئ فيكون عنه معبرا بلسان وهل لذا السوق الذي من حله نال التهاني كلها بأمان يدعى بسوق تعارف ما فيه من صخب ولا غش ولا أيمان هذا وخاتمة النعيم خلودهم أبدا بدار الخلد والرضوان يا رب ثبتنا على الإيمان واجعلنا هداة التائه الحيران وأعزنا بالحق وانصرنا به نصرا عزيزا أنت ذو السلطان وعلى رسولك أفضل الصلوات والتسليم منك وأكمل الرضوان وعلى صحابته جميعا والأولى تبعوهم من بعد بالإحسان يا رب ثبتنا على الإيمان واجعلنا هداة التائه الحيران وأعزنا بالحق وانصرنا به نصرا عزيزا أنت ذو السلطان وعلى رسولك أفضل الصلوات والتسليم منك وأكمل الرضوان وعلى صحابته جميعا والأولى تبعوهم من بعد بالإحسان.